Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona svake godine u saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje vladom kantona realizuje programe sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja. U 2019. godini u ovu svrhu Federalni zavod za zapošljavanje izdvojio je oko 11 milijuna konvertibilnih maraka za sufinansiranje za naš kanton. Tim programima do sada je zaposleno oko 3000 osoba. Realizacija programa zapošljavanja bit će nastavljena u 2020. godini. Za 2020. godinu plan je sličan, bit će programi slični kao i u 2019. s tim da će možda biti nešto malo više financijskih sredstava. Također i kada govorimo o programima sufinansiranja vlade kantona, radi se o sličnim programima sufinansiranja, obavljanja stručnog osposobljavanja, zatim sufinansiranja zapošljavanja romske populacije, onda iz porodica, osoba iz porodica šehida. Odziv poslodavaca za programe zapošljavanja je veoma dobar, kažu u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Poslodavci apliciraju na programe za nezaposlene osobe. Odziv je uvijek dobar, poslodavci su jako zainteresovani za program i jako brzo sredstva budu raspoređena. Inače, što se tiče programa Federalnog zavoda za zapošljavanje, javni poziv, prvi javni poziv bude objavljen početkom godine, tako da u skorije vrijeme očekujemo objavu prvog javnog poziva, a onda kontinuirano tokom cijele godine budu objavljivani javni pozivi pa sve do utroška sredstava. Tako da plan je onaj da se ponovo uposli negdje oko 2 do 3 hiljade osoba prema tim mjerama. U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona izradili su nacrt programa za sufinansiranje zapošljavanja. Uskoro se očekuje da bude usvojen i operativan kako bi se moglo krenuti u realizaciju ovih programa.